Staropazovčani od 15. marta imaju priliku da kupovinu obave u novootvorenom objektu mreže Super Dis Marketa. Kupce koje smo zatekli, kako kažu, najviše interesuju cene. Ja sam iz Nove Pazove i stalno smo išli u Zemun i sad, hvala Bogu, kod nas. Koliko sam čula na televiziji da su do povoljne cene, ali nisam još sada video. Solidne za naš budžet. Šta kupujete? Evo, kafu, jogurt, još nešto da vidim. Na dan otvaranja objekta domaćeg trgovinskog lanca upriličena je i posebna akcija u okviru koje je svaki 50. kupac mogao džabe da pazari, a iz kompanije podsjećaju i na druge pogodnosti tokom meseca. Mi za penzionere dajemo 10% popusta 9., 10., 11. i 24., 5. i 26. u mesecu. Imamo odloženo plaćanje čekovima građana do 150 dana za ma koji iznos kupovine. Novootvoreni objekat Marketa omogućio je zapošljavanje novih radnika, istakao je prilikom obilaska predsjednik opštine Stara Pazova. Nama je jako važno, ovde 16 ljudi je zaposleno već sada, tako da to su radna mesta koja su zanimljiva za stanovnike Stare Pazove, odnosno za žene koje dosta mogu da rade na ovakvim poslovima. U Srbiji ima ukupno 26 objekata ove kompanije, a radno vreme u Staroj Pazovi je svakoga dana i nedeljom od 7 do 22 sata.